Voditeljka Sky Newsa je postavila pitanje britanskom novinaru Markusu Papadopoulosu na temu Kosova i Metohije. On je na odličan način objasnio zašto je Kosovo srpsko, a ne albansko. Voditeljku je zanimalo šta bi on preporučio predsjedniku Trumpu kada je u pitanju saga o Srbiji i Kosovu. Novinar je odmah zauzeo jasan stav. Naglasio je da je neophodno prvo sagledati istorijske dimenzije problema. Istorijsko ime Kosova je Kosovo i Metohija. Kosovo i Metohija je još od srednjeg veka srpska pokrajina, a Metohija znači zemlja crkve. Tamo su srpske crkve i manastiri stari više od 1000 godina i to je veoma važno mesto za hrišćanstvo uopšte, ne samo pravoslavlje, pojasnio je Papadopoulos. Kosovo koje vidimo danas je ilegalno napravljen entitet, protektorat NATO-a, koji je u posljednjih 20 godina postao leglo organizovanog kriminala, pre svega trgovine drogom, oružjem i ljudima. Najveće svjetske organizacije za borbu protiv kriminala, uključujući i Interpol, bore se sa ovom činjenicom, rekao je Papadopoulos. Poznato je da je takozvana Republika Kosovo Republika heroina, naglasio je on. Papadopoulos je rekao i da Srbi nikada neće oprostiti američkom establishmentu divljačko tromjesečno bombardovanje. Amerikanci su podržali zvanično raspuštenu, ali nezvanično operativnu OVK, okosnicu organizovanog kriminala koji je provinciju pretvorio u utočište za trgovinu drogom i ljudima, zaključuje Papadopoulos.